Kao grad koji podržava sport, ja se radujem činjenici o novoj saradnji između rukometnog kluba Pirot i rukometnog kluba Železničar. Svi smo svedoci jednom velikom preporodu i renesansi rukometa u Nišu i ovakva saradnja će sigurno u mnogome pomoći na preporodu i renesansi rukometa u Pirotu, bar je to naša želja. Nadam se će saradnja biti uspešna i korektna. Sad smo u razgovorima čuli vrlo pozitivne iskustva o razvoju rukometa i načinu kako se razvije rukomet i u Makedoniji i u Skoplju, a evo kreće i ka jugu Srbije. Jednostavno, želim vam uspešnu saradnju i nadam se da ćete imati pouzdanog partnera i u gradu Pirotu.